Teniser Novak Đoković zainteresovan je da kupi veliki zemljišni kompleks u zaleđu plaže Jaz, na kojem bi uz podršku investicionog fonda iz Ujedinjenih Arapskih Emirata izgradio prvi golf teren sa 18 rupa na ovom delu Jadrana, uz hotelske i ostale sadržaje. Više izvora potvrdilo je vijestima da je prvi reket sveta rekao da je predviđeno ulaganje više od 300 miliona eura. Đoković je krajem januara došao u Crnu Goru kako bi se navodno uverio u potencijalne lokacije Mrčevo polje. Izvori lista tvrde da se neformalno sastao sa pravnim zastupnicima nevladine organizacije Jaz Mrčevo polje, koja okuplja više od 600 Grbljana, vlasnika 2,2 miliona kvadrata zemlje u zaleđu. Navodno Đoković je sa njima razgovarao na večeri u etno selu gradonačelnika Budve, Marka Carevića, u grbaljskom selu Krimovice. Vijestima je rečeno da je Đoković rekao da ga zastupa jedan od vodećih investicionih fondova koji je zainteresovan da gradi golf teren. Više izvora navodi da je rekao kako je nekoliko zemalja zainteresovano da privuče investitore od Srbije do Afrike, te da je ukupan budžet za projekat premašuje 300 miliona eura. Predstavnici nevladine organizacije navodno su predočili Đokoviću da i dalje postoje imovinsko-pravni problemi oko zemljišta i da bi trebalo da se obrati državi. Izvor lista tvrdi da su rekli da su spremni da podrže projekat.